Srbija je zemlja košarke. Ta konstatacija je do sada više puta dobila potvrdu, ali ono što se može dodati ovoj izjavi je da je Srbija zemlja košarke i basketa. Srpski basketaši su u samom vrhu svetskog 3x3 sporta, a priliku da to dokažu domaćoj javnosti imaće ovog vikenda na najvećem basket challengeru na svetu. Oficijalno FIBA-ino 3x3 challenger takmičenje u basketu igra se u subotu i nedelju na terenu kod Štark Arene. Basketaš Dejan Majstorović, član tima koji je pokorio svet i Evropu u basketu, zahvalio se gradu Beogradu što će biti domaćin tako velikog takmičenja. Ja bih želio da pozovem isto publiku da dođe u što većem broju. Mislim da je ovo jedan od najjačih challengera ove sezone, s obzirom da sam do sada igrao već jedno 5 challengera, ovo je možda jedan od najjačih. Tako da dođe u što većem broju, bit će dobro basketa i očekujem spektakl za vikend. Direktor turnira Nikola Koprivica naglasio je da mu je velika čast što će Beograd biti prvi put organizator tako značajnog takmičenja i pozvao ljude da dođu u što većem broju. Mi smo se potrudili i dali sve od sebe da napravimo najjači challenger na svetu i mislim da smo to uspeli. Nadamo se da ćemo posle ovog turnira napraviti da ovo postane tradicionalni turnir i da ćemo svake godine dovoditi najbolje ekipe u Beograd. Očekujemo vas sutra, besplatan je ulaz. Tako da svi su pozvani da dođu. Sutra krećemo od 10, dođite na sajam sporta ispred Beogradske arene. Goran Vesić poručuje da je predstojeći turnir najveći challenger na svetu i da mu je drago što će biti u prestonici Srbije. I drago mi je što smo mi preuzeli organizaciju ovog FIBA-inog takmičenja, zato što imamo i najbolji tim trenutno na svetu, to je Novi Sad. I na taj način pokazujemo da smo spremni da ovaj sport koji se inače, kako da kažem, brzo razvija i koji postoji olimpijski sport, u kom imamo šansu i za medalju, što nije nevažno za male zemlje kao što je Srbija, što smo pokazali da želimo da budemo domaćini ovog turnira i na taj način doprinosimo njegovoj popularizaciji i razvoju. Basket spektakl počinje u subotu od 10 časova i ovim putem i mi pozivamo sve ljubitelje ovog sporta, a i one koji se do sada nisu susretali sa basketom 3x3, da dođu ispred Štark Arene u što većem broju i podrže naše momke.